Pozdrav i dobrodošli u emisiju Komparativ. Analiziramo, malo se čudimo, malo se smejemo. Imamo pitanja, ali čujemo poneki odgovor. Opustite se i ostanite uz nas da čujemo šta se dešava u našem gradu. Fondacija za kulturu i sport i Sektor za kulturu Kumanovo na konferenciji za novinare objavili svečani program. Opština Kumanovo, počev od 19. decembra pa sve do 27. decembra. Kumanovo će biti centar više kulturnih aktivnosti, novogodišnjih predstava za decu, nastupa poznatih muzičkih imena, interaktivnog druženja sa maskotama i naravno Deda Mraza. Sprovedena demonstraciono-simulaciona vežba iz prve pomoći. Odeljenje za prevenciju u Direkciji unutrašnjih poslova Kumanova u saradnji sa Opštinskim crvenim krstom i službom hitne medicinske pomoći organizovalo je demonstraciono-simulacionu vežbu iz prve pomoći na Gradskom trgu. Cilj aktivnosti je da doprinese povećanju svesti građana o rizicima upotrebe pirotehnike, demonstrirajući važnost brze i pravilne prve pomoći, kao i poboljšanje saradnje i koordinacije između Crvenog krsta, Regionalne agencije za upravljanje vanrednim situacijama Kumanova i zdravstvenih službi. Grad blista u predprazničnom sjaju. Centralni gradski prostor je ukrašen svetlima, a na trgovima vlada prava praznična magija. Sanke Deda Mraza, Sneško sa poklonima u rukama, velika jelka i zvezdano nebo su ono što potiče Kumanovce da napuste svoje tople domove i da uživaju u prazničnoj atmosferi. Posle višegodišnje pauze, Kumanovo ima organizovan novogodišnjo božićni bazar gde građani mogu da kupe praznične ukrase, suvenire, med, a takođe se i ugriju kuvanim vinom. Bazar se organizuje u saradnji sa Zanatskom komorom, a za ukrašavanje grada, kako je najavio gradonačelnik Maksim Dimitrijevski, iz opštinskog budžeta obezbeđeno je 500.000 dinara. Predsednik Zanatske komore Agrom Fajzliji naglasio je da interesovanje među zanatlijama ove godine značajno poraslo, što je prema njegovim rečima rezultat kontinuirane saradnje između komore i lokalne samouprave. Stanovnici Kumanova su prijatno iznenađeni ovogodišnjom svečanom organizacijom. Žele da bazar postane tradicija. Praznični bazar će trajati do 10. januara, a izlagači neće plaćati zakupninu za svoje štandove. Obavestile su vlasti opštine Kumanovo. U svečanoj atmosferi pred publikom u Domu zanatlija muzički umetnici Milena Mitkovska i Marko Antevski održali su novogodišnji koncert u ritmu klasične muzike poznatih svetskih autora, saopštila je opština Kumanovo. Novogodišnji događaj obogatili su Ivan Andonovski i Margica Antevska solo pevanjem, Jovan Stojmanovski nastupom na klaviru i balerine iz škole scenskih umetnosti, plesa i pozorišne produkcijske veštine Kumanovo. Koncert duo klavir Milena i Marko je pod pokroviteljstvom gradonačelnika i opštinskog veća uz podršku Fondacije za kulturu i sport Kumanova. Priprema se Badnja povorka u Kumanovu. Udruženje građana Badnjačke povorke iz Kumanova će ove godine proslaviti Badnje veče uz nekoliko aktivnosti. Raspisan je i konkurs za najlepšu božićnu pesmu u saradnji sa Udruženjem pisaca Kumanova i opštinom. Biće organizovane radionice, postavljena božićna pećina na Gradskom trgu, a biće organizovana i Badnjačka povorka kroz centralni gradski prostor. Ove godine Badnjačka povorka biće organizovana i u Pčinji, gde su već započele pripreme za zvezdanom nebu na celom. Ogan i ništo deo je novog izbora iz dela velikog srpskog pesnika Branka Miljkovića u prevodu na makedonski jezik. Izbor objavljuje Matica makedonska, a priređuje i prevodi istaknuti makedonski
pesnik, književnik, kritičar, antologičar i prevodilac Rade Siljan. Novi izbor koji je priredio Siljan je opsežan i kritički obuhvata pesme iz svih Miljkovićevih knjiga. Prethodni izbor Miljkovićeve poezije objavljen je 1979. godine. Također ga je priredio i prepisao Siljan, a ponovo je objavljen 1986. i 1988. godine. Ogan i ništo objavljuje se ove godine, 2025. godine, uoči 65. godišnjice tragičnog kraja Miljkovićevog fizičkog života i nakon proslave 90. godišnjice njegovog rođenja. Za našu prvu emisiju odabrali smo vesti iz kulture svetlucave ulice našeg grada, pa neka bude više pozitivnih stvari. A sada vas pozdravljam u stihove pesnika Branka Miljkovića. Nema pesme izvan istine, volim te. I kad bi poslali na mene životinje sa praznim očima, volim te. I kad bi iz zemlji iskopali psa da laje na mene, volim te. I kad bi mi budućnost premjestili iza mene, i kad bi me ubili, volim te.